Ljajić je podsjetio da bi vlada na sutrašnjoj sednici trebalo da usvoji potrebne zakonske predloge i prosledi ih Skupštini na usvajanje. Smanjenje zaposlenih u državnoj upravi i lokalnoj samoupravi dovelo bi do ušteda, samim tim i do smanjenja budžetskog deficita, što je jedan od uslova koje vlada treba da ispuni kako bi povukla drugu tranšu kredita posle posete delegacije Međunarodnog monetarnog fonda 20. oktobra. Do značajnih ušteda dovela bi i reforma penzionog sistema, smatra Ljajić. Ono što nama predstoji u narednom periodu, to je jedna ozbiljna reforma penzionog sistema. Tu mogu da se naprave značajne uštede i da to bude jedan od načina za dugoročno pokrivanje budžetskog deficita koji imam. U kom pravcu će ta reforma ići u ovom trenutku je teško reći, ali sasvim sigurno da u nju moraju biti uključeni svi akteri, pre svega političke stranke, ali i sindikati i udruženja penzionera. Ministar zdravlja Tomica Milosavljević kaže da je izvesno da će sledeće godine verovatno i više puta morati da se povećava participacija za preglede i lekove. U intervju za Novosti ministar Milosavljević objasnio je da je to jedini način da se prebacivanjem tereta na one koje imaju održi sadašnji nivo zdravstvene zaštite. Milosavljević je istakao da je zdravstvo jedini deo javne potrošnje koji je već ostvario uštedu u ljudskim resursima, navodeći da je iz zdravstva otišlo 14.000 ljudi, a primljeno je samo 4. Profesor ekonomskog fakulteta i član ekonomskog saveta premijera Milojko Arsić za BDV2 kaže da ne bi trebalo očekivati veliku fleksibilnost Međunarodnog monetarnog fonda. Ali mislim da će ipak tražiti značajnije fiskalno prilagođavanje u narednoj godini u Srbiji. Mislim da neće značajno popustiti u odnosu na stavove koje su izneti u Beogradu od strane predstavnika MMF-a pre otprilike mesec i po dana. Ja mislim da još uvek, da kažem, mi nismo formulisali neke konkretne mere koje bi trebale da donesu takvo smanjenje javne potrošnje koje bi omogućilo da fiskalni deficit padne na jedan održiv nivo, a to je osnovni zahtev Međunarodnog monetarnog fonda. Na sastanku Dijane Dragutinović i direktora odeljenja Međunarodnog monetarnog fonda za fiskalna pitanja Karla Kotarelija u Istanbulu dogovoreno je da će stručnjaci Međunarodnog monetarnog fonda u naredne tri nedelje pripremiti svoje viđenje reforme poreskog sistema Srbije, kao i preporuke za smanjenje javne potrošnje.